Kao što smo imali u potpunosti, ova presuda je, svi ste bili svjedoci, jedan očigledan primjer efikasnog pravosuđa. Ukidna odluka apelacionog suda je na sajtu, ukoliko se ne varam, objavljena, bila objavljena 3.7. već da iz 1.7. vi imate okončan prvostepeni postupak i presudu koja drugačija nije mogla biti. Dakle, ova presuda je presuda koju je izrekao sudija Vesna Kovačević, zakonita, pravedna i nego sve hrabra presuda. Kao što je odbrana i više puta isticala, ovaj predmet je pratio pritisak ljudi van pravosuđa. Sudija nije pokleta tom pritisku i ovakva presuda takođe predstavlja očigledan primjer da se nevini ljudi imaju čemu nadati u ovoj zgradi. Očigledno je da je sam postupak predstavljalo, dakle, posljedicu... Izvinite, Marina,